Završeno je drugo izdanje FIBA Lige šampiona, takmičenje koje je u svom premijernom izdanju i nije baš imalo neke simpatije ljubitelja košarke širom Evrope, već čini se bolja organizacija u drugoj godini. Final Four, koji je s aspekta posjete i organizacije bio dostojan jedne takve titule, na veliku radost organizatora Ajax se našao u finalu, što je automatski značilo i punu olimpijsku dvoranu u Atini. Nekako kada se podvuče crta, u finalu duel dva najbolja tima ove sezone. Ajax koji je imao dosta sreće, u jednom trenutku izgledalo da neće ni da priđe u ovoj nokaut fazi FIBA Lige šampiona, ali izvukli su se nekim pogodcima u zadnjim sekundama i poklopili su im se ostali rezultati. Monako je u kontinuitetu igrao dobro i dogurao do finalnog duela. Ono što se dešavalo na parketu olimpijske dvorane u Atini mogli ste da vidite u direktnim prenosima na kanalima televizija Arena Sport. Ekipa televizija Arena Sport je bila prisutna u glavnom gradu Grčke tokom ovih nekoliko dana i snimili smo sve ono što se dešavalo i, da to tako kažemo, iza kulisa ovog Final Fora FIBA-ine Lige šampiona. U narednim minutima u ovom specijalnom izdanju emisije posvećenom finalnom turniru FIBA-ine Lige šampiona vidjet ćete sve ono što se dešavalo ovih dana u Atini i čuti brojne interesantne razgovore sa ljudima koji su ovdje bili prisutni. Atina je tako u čuvenoj dvorani OAKA bila domaćin još jednog velikog košarkaškog događaja. U ovom zdanju igrana su finala olimpijskih igara, prvenstava Evrope i sveta, kao i Final Four Evrolige. Sada je dvorana u Marusiju ugostila najuspešnije timove drugog izdanja FIBA Lige šampiona. Domaćin završnog turnira bio je AEK, jedan od atinskih giganata koji je grčkoj košarci doneo prvi evropski trofej u istoriji, koji je igrao i finale Evrolige, posle izuzetno teškog perioda traži put povrtaka u vrh grčke, ali i evropske košarke. Sezona nije počela onako kako su u klubu želeli, pa je došlo do promjene na mestu trenera, gde se na klubu vratio jedan od najuspešnijih stručnjaka u istoriji AEK-a, koji je analizirao drugu sezonu FIBA Lige šampiona, ali i objasnio značaj i simboliku čitavog turnira za domaću ekipu. Pa, to ovo je druga godina takmičenja i praktično ne mogu ja da predvidim u kom pravcu će ići ovaj sukob i, nažalost, volio bih da toga nema. Međutim, već u drugoj godini FIBA-inoj se vidi velika promjena u pravcu napređenja i takmičenja. Pa čak i neke ekipe su bolje ili su prihvatile da prave bolje ekipe jer su vidjele zanimljivost u tom takmičenju. Mislim da je ulazak AEK-a u Final Four i samim tim i odabir da se igra kod nas će dodatno da pojača, jer to je pre svega dvorana izvanredna koja je već gostila jednu Evroligu i da se u stvari događaju velike utakmice već toliko godina. S druge strane, program koji je pripremljen i ceo taj invent koji se sprema stvarno izgleda na svjetskom nivou. Sa jednom punom dvoranom to bi stvarno trebalo da bude uspešno. U posljednje vreme trofej AEK-a se uglavnom vežu uz vaše ime. Nakon duge pauze, AEK je osvojio kup. Pretpostavljam da će dvorana za polufinalni duel AEK-a i Mursije i za potencijalno finale, a ako ne biti ispunjena do posljednjeg mjesta, onda blizu toga. Kako generalno izgleda za sada ova sezona? Pa, činjenica je da se moje ime vezuje za dva zadnja trofeja, u suštini 2002. godine, to je prvenstvo, i sada kup 2018. AEK je uvijek bio velika ekipa, ali je prolazio kroz jedan period financijske krize. Posle odlaska predsjednika Filipua, svi kasnije koji su pokušali da menadžerišu s tom ekipom nisu bili uspešni, ona je otišla čak i u treću ligu, pa se vraćala, i taj put vraćanja u suštini je počeo pre 4 godine kad je došao na poziciju predsjednika vlasnik Maks Angelopoulos, čovjek o koga smo imali prilike da pričamo i mi u jednom tvojoj emisiji, i on je u suštini tu najzaslužniji za ceo taj povraćaj, i ne samo finansijski, nego i svojom ljubavlju prema ekipi i željom da napravi nešto. On je ove godine, da kažem, nagrađen kao predsjednik kluba i naravno i navijači sa trofejem i ovim Final Forum. A prim tom on je napravio film 1968 koji je prikazan ovdje premijerno i ima veliki uspeh. To je film o
izbjeglicama iz Konstantinopolisa koji su praktično osnovali AEK i cela ta istorija do osvajanja kupa 1968. Jedan jako interesantan i na kraju biće jedan dokument istorijski i nadam se da će početi mnoge druge ekipe da prave slične stvari, jer vreme brzo prolazi, a na kraju i mi kad smo krenuli u tu akciju da pravimo, jedva smo našli film te utakmice, znači postale samo dve kopije. Hoću da kažem, za tako relativno kratko vreme, 50 godina, mnoge stvari nestanu i mislim da čak ovom novom tehnologijom imaće dosta materijala za buduće generacije. Šta je prelomilo kada je povratak na klupu u pitanju? Bio je taj mandat kada je osvojeno prvenstvo, pa je onda bio na jedan povratak, pa znam i iz naših razgovora da si komentarisao da je to previše stresa, da to nije potrebno, i onda odjednom opet povratak na klupu i osvajanje kupa. Pa jeste, ja sam, prvo što me palo na pamet bila je ta izjava, što kažu ljudi, nikad, ne reci nikad. Ja i onog trenutka nisam razmišljao da prestanem trenersko, nego uopšte ne osjećam potrebu to da uradim. Jednostavno sam mislio da mi treba neki izazov negde drugde. I boga mi sam se nekih mjesec i pol dana borio da se ne vratim, a to kažem uslovno. Jeste to i moja ekipa i ja to i velika ljubav prema toj ekipi, ali sam mislio da doći ponovo jednu ekipu koju nisi sastavio i tako dalje. Ali snošao jednu situaciju da sam maltene na ivici bio da budem izdajica ako ne preuzme ekipu. Tako da je odlučilo možda i neka ljubav prema ekipi, ljubav prema poslu, na kraju radi se nešto što zaista iskreno nisam mislio da ponovo sve na klupu AEK. Kakav je tim? Tim je težak. Težak. Mi potrebljamo reći hemija. Nije bio dobro izbalansiran, jer nelogično da imaš veliki broj centara i tu stil igre centara koji više se maltene ne igra. Znači to su takozvane sedmice koji uslovno, mislim na 7 futere, ne mislim na pozicija 5, ali da, koji su na neki način nepokretni za neki agresivni način igranja, pa sve češće i preuzimaju koje koriste treneri, tako da, a s druge strane jako mali broj bekova. I taj balans je jedino možda nekim izmenama. Mi smo uspeli nešto malo iskorigujemo dovođenjem Kevin Pantera, dovođenjem drugog centra koji igra sasvim drugačiju košarku, koja je mobilan i može da preuzima. I još jednog igrača na poziciji 3 koji može da menja 4, jer smo im bili tanki u slučaju povrede jednog od tih igrača, nismo imali uopšte zamenu. A rekao bih, još uvijek na poziciji playmakera mi nemamo broj igrača koji imaju sve ostale ekipe u Evropi. Znači mi igramo uslovno rečeno sa jednim i po do dva playmakera, od kojih jedan i nije karakterističan playmaker, samo je dobar igrač na poziciji koji igra. Kao što se očekivalo, dvorana je na utakmici domaćeg tima bila ispunjena do posljednjeg mesta. Navijači AEK imali su puno razloga za zadovoljstvo u ovoj sezoni. Osvojanje nacionalni kup, prvi košarkaški trofej posle jedne i po decenije, a i fudbaleri su osvajanjem nacionalne titule prekinuli višegodišnju dominaciju Olimpijakosa. Zato su pristalice žuto-crnih već u polufinalu napravile izvanredan ambijent kojim su nosile svoje ljubimce do teško izborene pobede nad Mursijom. Španski predstavnik, koji je na putu ka završnom turniru eliminisao prošlogodišnjeg šampiona Tenerife, borio se do posljednjeg zvuka sirene, ali je na kraju ipak bio poražen 77-75. Promašio je drugo, Tumba ima loptu, ali kasni Tumba sa predajom lopte. Sjajna odbrana, sjajna odbrana Jamesa. Sjajna odbrana Jamesa, AEK ide u finale. AEK ide u finale. AEK je tom pobedom zakazao duel sa ekipom Monaka. Tim iz Kneževine je napravio korak više u odnosu na prošlu sezonu kada je zaustavljen u polufinalu i kasnije osvojio treće mesto. Ekipa trenera Zvezdana Mitrovića savladala je Ludvigsburg 87-65 i tako izborila plasman u prvo evropsko finale u istoriji kluba. A pre samo nekoliko sezona, kada je crnogorski stručnjak preuzimao tim, Monako se takmiči u drugoj francuskoj ligi. Monte Carlo je do skora košarkaškoj javnosti bio poznat samo po tome što su u tom gradu za olimpijske igre 1992. godine pripremao prvi američki Dream Team. Sada je to klub koji će treću sezonu uzastopno ligaški deo prvenstva u Francuskoj okončati na prvom mestu,
koji je osvojio 3 kup trofeja, a u FIBA Ligi šampiona ove sezone ostvario najbolji skor. Ja sam došao da u martu mjesecu, mi smo ušli, Sao Vučević je bio trener do mene, isto imao je sjajan rezultat, međutim zbog nekih nesporazuma sa predsjednikom došlo je do raskida i ušli smo u A ligu i krenuli stvarno sjajno. I 3 sezone smo dominantno prvi i mi smo već sada 3 kola do kraja, s jučerašnjim nekim rezultatima smo znači, već na prvom mjestu. Nažalost, u play-offu nismo pokazali neki zavidni rezultati. Oba puta smo izgubili od Asvela i osvojili smo 3 Leaders Cup, koja je izuzetno važno takmičenje u Francuskoj. Poznato od 92. gdje se odigrala najbolja utakmica svih vremena, to jest i stvarno je, kad se gledaju ti neki momenti tamo gdje radiš, treniraš, stvarno je ono, mislim, to je ne samo što kažu trening utakmica između najboljih igrača, mislim, ko hoće može da pogleda na YouTube, ali stvarno je onako, ima težinu veliku. Monako je dolaskom predsjednika našeg Sergeja Dedječka krenuo od 4. neke lige i prva ekipa u istoriji koja je išla iz rang u rang, znači iz te neke divizije N2, N1, Pro B, Pro A. I što uvijek misle za Monako, što je, na primjer, kao to ekipa, milioneri, najveći budžet, uopšte nije tačno. Znači, Monako je ekipa 4. ili 5. po budžetu u Francuskoj ligi zadnjih godina. Znači, međutim, stvarno je jedan dobar rad, dobri uslovi, mislim, korektna selekcija. Iako imali smo nesreću da sam morao svaki godin da minjam ekipu onako iz korijena. To je nesreća u smislu jer su igrači koji su dolazili poslije možda pravili bolje ugovore i bolje nalazili klubove. I jedan dobar, a mislim da su ljudi srećni tamo, igraju, žive stvarno na jednom lijepom mjestu. Mi se trudimo da im omogućimo najbolje moguće uslove i sav taj neki rad, sve i neka hemija se tamo sklopila. Imao sam sreću sa francuskim igračima iskusnim, Amara Siku je od prvog dana sa mnom, koji je stvarno pomogao mi u tom pravilnom selekcije oko izboru igrača. Jer ja kad pravim selekciju, ne samo ja, nego i svi mi u klubu, taj neki ljudski faktor mi je broj jedan. To izuzetno znači za čitavu Kneževinu. Što se sporta tiče, godinama su svi Monako gledali kroz fudbalski klub koji je ostvarivao dobre rezultate u francuskom nacionalnom šampionatu i kroz atletske mitinge koji su se održavali u tom gradu i naravno Formula 1 koja je neprikosnovena Grand Prix Monte Carla. E sada je i košarka zauzela svoje mjesto u Kneževini Monako i do te mere da će to i suveren te minijaturne države Prince Albert sutra biti prisutan na finalnoj utakmici. Prince Albert prati, bio je na dosta utakmica, premijer također, baš onako jedan fan košarke, dolazi često, gleda. Za nas su rekli, na primjer, prve godine kad smo osvojili to prvo mjesto i osvojili kup, rekli su veći je uspjeh to što smo doveli publiku u dvoranu nego što smo osvojili ta, jer kažu izuzetno je publika u Monaku probirljiva. I ja sjećam kad se došao B Liga, to je bilo po 200 ljudi, međutim sad na domaćim utakmice u domaćem prvenstvu, pogotovo, dvorana je popunjena, što bi rekli, na 90%. Za Evropu, onako, pošto su malo termini, radni dan, 9 sati, tamo opet drugačija je ta priča. Međutim, u francuskom prvenstvu, stvarno smo onako, imamo jednu grupu, evo sad ta grupa navijača koja nas se prati, ali to je, znate, nisu to fudbalski navijači, to su porodični ljudi. Potpuno je drugi koncept košarkaške publike, utakmice tamo. Mislim, u cijelokupnoj Francuskoj, pogotovo u Monaku, prate nas, vole. Napravili smo lijep rezultat, ljudi vole, momci igraju, stvarno trude se i postoji ta neka energija lijepa između publike i igrača, tako da napravili smo, kažem, ove 3 godine baš lijepo košarkašku priču u Monaku. I pošto nažalost nemamo baš previše često prilike da ovako razgovaramo, za sve gledalce televizije Arena Sport, da se dotaknemo i druge funkcije koju obavljate, a to je funkcija selektora košarkaške reprezentacije Crne Gore. U toku su te kvalifikacije za svetski kup. Rezultatski aspekt, kako ste zadovoljni u ovom trenutku i dokle mislite da može crnogorski tim u ovom novom sistemu? Prvo, velika tema taj sistem, da. Ja mislim već svi smo na tu temu mnogo pričali i pogotovo iz ugla nas, ljudi iz parketa, da je mišljenje potpuno drugačije od ljudi iz kancelarija, da budem eto tako blago. Naše su ambicije da prođemo drugi krug.
i da dobili smo Belorusiju tamo, što je velika i značajna pobjeda. Biće jako važno pobediti sljedeća utakmica je s Belorusijom kući i gostujemo Sloveniji. Već smo počeli da radimo malo, da razmišljamo o nekoj budućnosti, da već neke mlađe igrače, što bi rekli, gledamo kroz te utakmice i kroz selekciju. I ovaj cilj je da se prođe u drugi krug i da se možda u tom drugom krugu, ja kažem, ja bih volio to vrijeme što provedemo reprezentaciju, stvarno da ima smisla. Normalno, smisla je prvi kvalifikacije. Ali po meni je mnogo veći smisao da mi te igrače koje imamo na Crna Gora jako mala i naš fond igrača znati sami. I mi bi stvarno volili da provjerimo sve te interesantne igrače koji mogu da budu u sastavu, da iskoristimo taj drugi ciklus, da sve te mlade imamo. Već smo krenuli tu da pomalo igraju, ne znam, jedan po jedan, dođe na to, kupim, ja pravim 14 igrača i tako da i ti mladi ljudi osjećaju da ih neko prati, da računa neko na njih, jer igraju dosta njih, igraju u inostranstvu i tako da kažem, imamo ta neka dva cilja, prolazak u drugi krug takmičenja i normalno možda pravljenje neke selekcije koja bi uz igrače iz NBA, uz igrače iz Eurolige, bila možda konkurentno sposobna da se takmiči na nekom sljedećem evropskom prvenstvu. Ali će vam posao biti, kako sada stvari stoje, dodatno otežan činjenicom da će budućnost, kako je sada situacija, igrati u Euroligi sljedeće sezone, koliko je to sa jedne strane izuzetno velika stvar za crnogorsku košarku, toliko sa druge strane vama na mestu selektora otežava posao zato što Euroliga ne priznaje te prozore, tako da praktično nećete biti u situaciji da ni na jednoj utakmici okupite najjači tim. Prosto ne mogu ni da razmišljam na tu temu, jer i onako s kadrom koji imamo, s igračima koje nemamo, je jako teško. I plus sistem takmičenja gdje dođemo 3-4 dana pred utakmicu, to je sve, ali to je potpuno druga tema za druge razgovore, jer to stvarno nema veze sa strukom našom. I ja sam to od mog prvog intervjua tako rekao, neko će se naljutiti, neće. Ja kažem iz ugla trenera, iz ovoga zanata, na kraju ljudi gledaju rezultat. Dođe publika i kaže, vidi, ovi igraju, ne igraju, prave rezultat, ne prave rezultat. Ali ja ne pravim ni da je to alibi ni za mene. Posao reprezentacije je za mene najveće dostiženje u mojoj karijeri. I to je posao koji sam punog srca prihvatio. Ali, nažalost, to nije sad taj posao koji ti omogućava da taj neki tvoj kvalitet, rad do kojeg si došao, gdje si došao, da možda prikažeš. Okupimo se 3-4 dana, ne znaš ko će da dođe, kakva je situacija i treba da napraviš taktiku odbrane, taktiku napada, da sve to sklopiš i da igraš utakmicu. Ja mislim da je to neozbiljno. Ja mislim da je to jako neozbiljno i međutim, što je, kako je, reprezentacija je svetinja, uvijek ću se odazvat, zvaću ljudi koji mogu da dođu, daću sve od sebe, eto, toliko što mogu da ja kao trener kažem ispred sebe, normalno ispred igrača koji su u tom trenutku, jer svi ti momci koji dođu, bat kapa dolje, oni su, mi smo trenirali po 7 da išli tamo igrali, stvarno svaka čast i ljudi koji organizuju sve to, ali, kažem, košarku igraju igrači, njih gleda publika, mi smo imali polupraznu dvoranu na dvije utakmice, tako da ne znam koja je svrha i čemu se to služi. U danu pauze između polufinalnih mečeva i finalne utakmice organizovano je gala veče na kome su proglašeni najbolji pojedinci FIBA Lige šampiona u sezoni 2017-2018. Brojne zvanice imale su prilike da se podsete najatraktivnijih poteza u drugoj sezoni ovog takmičenja, a za najboljeg mladog igrača proglašen je Litvanac Arnoldas Kulboka, član italijanske Orlandine. U idealnoj petorci ovog takmičenja našli su se Manny Harris iz Ajeka, DJ Kennedy, član turske Karšijake, Britanac Ovi Sokov, igrač Mursije, kao i predstavnici francuskih klubova, Louis Laiberi iz Strasbura i Elmedin Kikanović iz Monaka. Za najkorisnijeg igrača sezone izabran je Amerikanac Manny Harris, košarkaš domaćeg kluba. Znamo te još iz dana na Michiganu, igrao si na puno mesta, dug put, NBA pa skoro po čitavom svetu, igrao si u Ukrajini, širom Evrope, sada si u Ajeku, košarkaška liga šampiona. Kako bi ocenio ovo takmičenje i sezonu do sada? Takmičenje je bilo dobro cijele sezone. Mnogo je igrača moglo da ponese ovo MVP priznanje. Puno je timova koji su mogli na Final Four. Čast je biti ovde, a Grčka liga i Liga šampiona su jake lige.
one of the, I mean, great leagues. You've scored like over 50 points in the D league. Postizao si puno poena u D ligi. Da li je bilo prilagođavanja na Evropu? Koliko je igra drugačija? Uvijek je potrebno prilagođavanje kada izlaziš iz zone komfora, a to su Sjedinjene Države. Navikavaš se na stvari na terenu i van njega, ali sve o svemu bila je sjajna godina. Ajak je klub velike tradicije, ima puno navijača. Kako bi ocenio uspeh tima? Osvojili ste kup, što je trofej za ovaj tim posle 15 godina. Imamo sjajnu i karakternu grupu momaka. Mislim da smo do sada imali dobru sezonu, ali ne smemo da se zadovoljimo malim stvarima. Moramo pokušati da osvojimo sve što se može. Priznanje za najboljeg trenera FIBA Lige šampiona poneo je strateg Ludvigsburga, Amerikanac John Petrick. Well, it's an honor to be voted as the best coach, but čast je biti izabran za najboljeg trenera, ali mislim da je najbolji trener onaj koji osvoji takmičenje. Tako da ovo doživljavam kao priznanje novim igračima koji su naporno radili. Naš budžet je mali i krenuli smo iz kvalifikacija. Ponosan sam na naš trud tokom sezone i na način na koji smo igrali, ali kao svaki trener srećni bi bio sa titulom. Ali smo ponosni što nosimo nešto s ovog takmičenja. But we are very proud to take something home from this competition. You made improvement regarding last season. Napredovali ste od prošle sezone kada se niste plasirali na Final Four. Kako biste uporedili ovu sezonu sa prethodnom? Was it hard? Was it how would you describe this season? Was it better? Was it how was the season comparing to the last one? Well, I would say in both seasons we're very proud last year to get to the final. Ponosni smo na rezultat i prošle sezone kada smo stigli među osam. Tim smo koji je svake godine nov. Naši najbolji igrači svake godine odlaze, nekada u NBA, nekada u evroligaške timove. Move on sometimes to the NBA, sometimes to Euroleague teams and we are kind of a springboard. Mi smo kao odskočna daska gdje mladi, gladni igrači dolaze. Zato je svaki rezultat za nas veliki. Prošle godine smo bili malo nervozni u četvrtfinalu. Ove godine zbog povrede i nervoze nismo iskoristili šansu. Možda sljedeće sezone napravimo korak dalje. Because of injuries and maybe nervousness we didn't take the chance and so maybe next year we can take the next step. Okay, you made a good result in this season. Ostvarili ste dobar rezultat u Ligi šampiona, ali također u domaćoj nemačkoj ligi osvojili ste treće mjesto u regularnom delu. Kakva su očekivanja pred play-off? Igraćete ponovo sa Bajrutom, sa kojim ste se sastali u četvrtfinalu ovog takmičenja. Against Bayreuth team that you played in quarterfinals of this competition, so what are your expectations in playoffs of national competition? Well, right now we've played a lot of games, already played 60 games. U ovom trenutku smo odigrali negde već oko 60 utakmica i poseban je izazov nakon ovog turnira i 4 utakmice u 8 dana odigrati još mečeva u play-offu. Najvažnije je da se odmorimo i da idemo od meča do meča. As we start the playoffs, the most important thing is to get rested and take one game at a time. Bayern is the favorite along with Alba. Bayern je favorit uz Albu. Mi smo uvek outsideri, naročito uz ove povrede, pa će svaki rezultat koji ostvarimo biti uspeh. Pomenuli ste povrede, koliko će Sears odsustvovati? Justin Sears će odsustvovati najmanje 6-9 mjeseci do početka rehabilitacije. Pokidao je oba ligamenta kolena, stradao je meniskus, što nas je sve šokiralo. So we're very shocked about that. Johannes Thiemann, our national team. Naš reprezentativac Johannes Thiemann je također povrijeđen i nadam se da bi za 10 dana mogao da se vrati. He will be back hopefully in the next 10 days. Svečanosti su prisustvovali brojne legende svetske i evropske košarke. Među zvanicama našao se i Kurt Rambis, nekadašnji četvorostruki NBA šampion sa Los Angeles Lakersima, a sada član stručnog štaba New York Knicksa, jednu sezonu proveo je u Atini u dresu AEK-a. Mr. Rambis, you as an NBA legend. Gospodine Rambis, bili ste NBA legenda i prvi trener. Imali ste iskustvo igranja u evropskoj košarci. Kako vidite razvoj evropske košarke u poređenju sa vremenom od pre 30 godina?
back. Yeah, the players have obviously gotten much more talented, the level of play. Igrači su očigledno postali mnogo talentovaniji i nivo košarke se dramatično povećao. Košarka se razvija u celom svetu, drugačije nego kada sam ja igrao ovde, ali entuzijazam navijača je isti. The same enthusiasm and intensity from the fans. There's a passion to watch the game and root for their home team. Zabavno je gledati košarku u Evropi. Zabavno je gledati košarku u Grčkoj. Izuzetno mi se svidela atmosfera sinoć i navijači. Ja sam igrao u maloj dvorani i tada je bila sjajna atmosfera. Veoma zabavno mi je bilo da igram ovde sa puno dobrih saigrača. But I had a lot of fun. I had a lot of really good teammates. So we had fun playing together and practicing. Now the question that rises up in these days. When was tough? E sada, pitanje koje se nameće. Kada je bilo teže? NBA 90-ih i svetska košarka generalno ili danas kada je težište na šutu sa distance, kada se vodi računa o spacingu, kada ima undersized centara koji igraju pick and roll? Da li je to bolja ili lošija košarka? Well, I mean, there's a lot of opinions about it, but the three-point shot has definitely changed. Postoji puno mišljenja o tome, ali šut za tri poena definitivno promenio igru. Otvorio je teren, ima mnogo više prostora nego kada sam ja igrao. Ima manje fizičkog kontakta, ali tako se igra razvijala. Igrači su dobili slobodu pokreta. Ali generacija sa kojom sam ja igrao i ona ranije kažu da je ovo postala dečija igra. Jer si tada na utakmicama mogao da vidiš skoro pesničenje, a sudije bi rekle, ok, igramo dalje. Niko ne bi bio kažnjen ili suspendovan. Referees would just go, okay, we're playing on. Nobody would get suspended, no one would get fined. So the game has continued to evolve, and it's a beautiful game right now. There's a lot of free flowing. Igra je evoluirala i sada je prelepa sa sjajnim tokom. Obožavam kako se lopta kreće, kako se šutira. Igrači su veći atlete, talentovaniji. Mogu da izvedu mnogo više stvari. Da li se promenio način na koji NBA posmatra evropski igrači? Nekada si morao puno toga da osvojiš u Evropi, da postigneš puno poena da bi te draftovali u drugoj, trećoj ili čak četvrtoj rundi. Sada se čini da se više gleda potencijal mladih evropskih igrača. Igrača ima u celom svetu i NBA ih pronalazi. Dosta igrača ima potencijal, a traže se mladi da bi ti mogao da ih nauči njihovom sistemu i stilu igre. Ali igrači koji dolaze iz Evrope su tehnički obučeni, bez obzira na visinu. Svi mogu da šutiraju, driblaju, dodaju. Tehnički, verovatno, su mnogo bolji od američkih igrača. Američki igrači su mnogo bolji atlete, ali Evropljani bolje razumeju igru. Plus i mladi igrači koji dođu imaju profesionalnog iskustva. Igrali su sa i protiv starijih igrača. To čini da se osjećaju komfortno u NBA i da naprave uticaj. Puno je igrača u NBA na koje je Evropa ponosna. So it's good to see them out there and making an impact. There's a lot of players playing in the NBA that are making Europe proud. Pored Rembisa, nagrade laureatima uručivali su i trener Pini Geršan, kao i bivši igrači Dino Menegin, Aleksandar Volkov i nekadašnji reprezentativac Španije, igrač Unikake, Reala i Toronta, Jorge Garbajosa. Gospodine Garbajosa, kako biste ocenili Ligu šampiona? Ovo je druga godina, dosta borbe između FIBA i Eurolige. Koja je ocena do sada? Mislim da u ovoj sezoni svi mogu da primete da se košarkaška Liga šampiona razvija. Bolje ekipe, bolji igrači, bolje predstava, više navijača. Više medija je pratilo takmičenje. Tako da je ovo velika godina za FIBA Ligu šampiona. It's a great year for the FIBA Basketball Champions League. We're going through an unforgettable Final Four here in Athens. Doživljavamo nezaboravan Final Four ovde u Atini. Iako je španski tim poražen od velikog AEK-a, ambijent, veliki broj navijača, u legendarnoj AEK-i puno emocija. Mislim da je ovo sjajno iskustvo za sve koji su deo Final Foura ove godine. I think it's been a great experience for everybody, for everybody who's part of this Final Four, is part of this BCL. Kvalifikacioni prozori. Predsednik ste Španskog košarkaškog saveza, morali ste da donesete neke teške odluke, da se odreknete NBA igrača, da pozovete 12 momaka koji maltene nisu igrali za špansku reprezentaciju. Vidite li rešenje ove tenzije između FIBA i Eurolige kako bi igrači mogli da igraju za svoje nacionalne timove? For their national teams. It was a difficult moment for us. It's a difficult moment for us, but
Ovo je težak trenutak za nas, ali posmatramo ga sa dva aspekta. Prvo sa aspekta španskog nacionalnog tima i Španske federacije. Želimo uvek najjači tim sa najboljim igračima. Ovo je bila moja odluka, ali i odluka naših trenera i štaba. I onda je trebalo odabrati igrače koji mogu da odgovore izazovu nastupa za svoju zemlju. I videli ste, ovo nisu nepoznati španski igrači, ali sa dosta strasti su poneli španski dres. Dobili smo sve utakmice što nas čini ponosnim. Putting all together mentally, physically and all the stuff who are going to be the players who can represent better our country. And then as they show on the court, it was a great election because this not common players in the national team like the Gasol brothers, etc. They put a lot of put something extra. They put a lot of passion wearing our jersey, our the national team jersey, and we won all the games and we are very proud of it. But and watching for the point of view of FIBA, which Spain is a proud part of the family of FIBA. Sa tačka gledišta FIBA, čiji smo ponosni član, podržavamo njenu poziciju u situaciji oko prozora i novog kalendara. Klubovi su važni za košarkašku piramidu, igrači, treneri, sudije, ali jedna stvar koja dovodi gledaoce pred TV i navijače u dvorane su nacionalni timovi. I potrebno je to podržati. Moramo da zaštitimo naše lige i nacionalne timove. Naravno da bismo voleli da vidimo španski tim u finalu svakog klubskog takmičenja, ali moramo da zaštitimo nacionalne timove. The attention for these games, and we have to protect our leagues. We have to protect our national teams. For sure, we like European high-level European competition, and we love that the Spanish teams be part of every Final Four, European Final Four, who run during the year. But our idea and our future is to protect, to hardly protect our national teams and our national teams federation. Mesto u idealnoj petorci FIBA Lige šampiona u njenoj drugoj sezoni pronašao je Ilmedin Kikanović. Reprezentativac Bosne i Hercegovine deo je male eksi u koloniji u ekipi Monaka, koju pored njega i Zvezdana Mitrovića čine Damjan Rudež i pomoćni trener Mirko Cokoljić. Kikanović je ovim priznanjem krunisao možda i najbolju sezonu u dosadašnjoj karijeri. Pa svakako da mi je velika čast i da mi prija. Ali naravno, ipak znamo zbog čega smo ovdje i šta je najvažnije, to je ono što nas očekuje večeras, tako da ova individualna priznanja prijaju u neku ruku, ali naravno najvažnije je tim i ono što ćemo ostvariti na večerašnjoj utakmici. Reci mi, kako je došlo uopšte do saradnje sa ekipom Monaka? Ti si neko koji ima onako prilično dugačku internacionalnu karijeru. Kako je došlo do toga da odeš u Francusku ligu i da zaigraš u ovoj minijaturnoj državi u Kneževini? A jeste, nakon dvije godine u Albi, ugovor istekao tako da sam potražio novu sredinu, stigla je ponuda Monaka, informisao sam se o klubu i tako da nisam se mnogo dvoumio. Klub je izuzetno ambiciozan, to je ono što me najviše privuklo. Otkako je naš predsjednik Sergej Dedečko preuzeo ekipu, bukvalno za 5 godina su napravili nevjerovatan uspon i iz treće lige su došli do prve lige. Evo, 3 godine uzastopno su pobjednici regularnog dijela prvenstva. 3 kupa uzastopno Monako je osvojio. Već drugi Final Four u 2 sezone Lige šampiona, tako da su to stvarno vrhunski rezultati i mislim da niko nije očekivao baš takav uspon kluba. Ove sezone smo otišli čak korak dalje nego na prethodnom Final Fouru gdje su završili kao 3., tako da večeras igramo finale, što je prvo finale nekog internacionalnog takmičenja za Monako, što je svakako veliki rezultat i mislim da već možemo biti ponosni onim što smo učinili ove sezone. Međutim, naravno, i prije početka ove Lige šampiona naš cilj je bio da idemo do samog kraja. Također imamo visoke ambicije u završnici francuskog prvenstva. To je klub sa najvišim ambicijama i kao što sam rekao, to je ono što me najviše privuklo da potpišem ugovor sa njima. Reci mi, kako bi ocenio kvalitet francuske košarke u ovom trenutku, ali i FIBA Lige šampiona? Neko si koji igrao u više rangova takmičenja na nekoliko košarkaških nivoa, tako da pretpostavljam da možeš da proceniš kvalitet jednog, odnosno drugog takmičenja u kome tvoj klub trenutno nastupa. Pa jeste, nastupao sam u VTB Ligi i u Njemačkoj ligi 2 sezone, u Francuskoj sam već igrao do duše kratko prije 3 godine u ekipi Nancy-a u samoj završnici prvenstva. Tako da mogu reći da je kvalitet izuzetno dobar i da je liga
vrlo teška za igranje, dosta je fizičkog kontakta, veliki akcenat na fizičkim predispozicijama igrača, tako da nije ni malo lako igrati tamo. Što se tiče nekog rangiranja liga u Evropi, mislim da uz Špansku, Tursku, VTB ligu, koja je, moram reći, ipak u padu, čini mi se, ove sezone u odnosu na prethodne, mislim da tu ide negde francusko i njemačko prvenstvo, mislim da je jače od italijanskog. Ekipe dosta ulažu, liga je ujednačena, ne možete računati da ćete ikoga lako pobijediti. Trenutno ekipe od 6. do 12. mjesta su u borbi za play-off, tako da svi se bore za nešto. Nema lakih utakmica i, kao što sam rekao, izuzetno teško igrati to. Mislim da je VTB Liga u blagom padu, naravno tu su ekipe koje imaju konstantne budžete poput CSKA, Himkija, Lokomotive, Uniksa, ali mislim da ostatak nije na tom nivou ni izbliza. Tursko prvenstvo, naravno, mislim, uz Špansko je ipak jedno od najjačih trenutno u Evropi. Da, dotakao si se jedne interesantne teme. Pričali smo sa dosta ljudi koji su uključeni u francusku košarku, kažu da je onako suđenje jako, jako specifično u smislu da se na bekovskim pozicijama dosta toga svira, a da je onako u reketu pod košem dozvoljena onako dosta čvrsta igra, da ne kažem prava tuča, onako kako se nalaziš u tome? Osjetio sam to na svojoj koži. Stvarno se dozvoljava dosta fizičkog kontakta i nekako me više posjeća na NBA suđenje nego na evropske terene. Ono što je obično u nekim drugim ligama čist faul, ovdje u Francuskoj ligi je to dozvoljeno, tako da iz početka trebalo je malo vremena da se naviknem na to, ali naravno pomoglo mi iskustvo od prije 3 godine kada sam nastupao za ekipu u Nancy-a, gdje smo već i tamo igrali play-off i utakmice koje su bile biti ili ne biti, već tu sam se nekako upoznao sa tim kriterijumom suđenja. Međutim, naravno, moraš biti fokusiran u toku utakmice i ne smiješ reagovati na to. Možda nešto slično nas i večeras očekuje, tako da u neku ruku to može biti i dobar trening za nas pred ovo finale. Koliko je teško igrati protiv atleta? Znamo da ima dosta fizički sjajno predisponiranih igrača u francuskoj ligi. Koliko je teško igrati protiv nekoga koji je možda i fizički dominantniji? Ima zanimljivih, što se kaže, match-up situacija sa ovim centrima koji su niži, popularni undersize centri, ali naravno koristiš ono što su tvoje prednosti, moraš da koristiš svoje tijelo da igraš glavom i da budeš spreman. Većina tih centara je bliže karakteristikama NBA igrača po tim nekim fizičkim predispozicijama, ali naravno već sam se navikao da igram protiv takvih igrača i znam šta su moje prednosti i trudim se da to iskoristim. Reprezentacija Bosne i Hercegovine, eto, nažalost tužna je situacija stvarno u evropskoj košarci, gdje igrači vrlo često, da li će se odazvati ili neće nacionalnom timu, zavisi od toga u kom su klubu i u kom takmičenju trenutno nastupaju. Ti si ove godine u Monaku, Fibino takmičenje, samim tim usklađeni kalendar sa tim kvalifikacijama, uzeo si učešće u nacionalnom timu. Reci mi kako vidiš trenutnu situaciju u reprezentaciji Bosne i Hercegovine i kakve su vam neke ambicije u nastavku tih kvalifikacija? Pa jeste, dosta toga je već rečeno o ovom konfliktu Eurolige sa Fibom. Situacija je takva kakva jest, mi se trudimo da se prilagodimo koliko možemo. Većina evropskih selekcija igra bez svojih najjačih igrača, bez NBA igrača, ali šta je tu, adaptirali smo se, mislim da do sad imamo, mogu reći, korektan rezultat. Uspjeli smo da savladamo Rusiju i Belgiju na domaćem terenu. To je bila prva pobjeda nad Rusijom u istoriji Bosne i Hercegovine. Sad nas očekuje ovaj julski prozor gdje očekujemo rasplet situacije u našoj grupi. Prvo u Tuzli igramo sa ekipom Francuske. Prema nekim informacijama koje imam i u razgovoru sa mojim saigračima, dosta NBA igrača će se odazvati na poziv u ekipi Francuske, tako da ih možemo očekivati u dosta jačem sastavu nego što je to bilo u prvoj utakmici kad smo igrali. Zatim nas očekuje vjerojatno i ključ utakmice sa ekipom Belgije. Sistem vam je već poznat, pobjeda se prenose u narodni krug, tako da je svaka utakmica finale biti ili ne biti. Probat ćemo da se što bolje spremimo u onom vremenu koje imamo i da
na što bolji način se predstavimo u ovoj završnom prozoru. Naravno, očekujem veliku podršku naših navijača u Tuzli i vjerujem da će dvorana biti premala da primi sve one koji žele da pogledaju meč sa Francuzima. Posle utešnog meča za treće mesto u kome je Mursija bila bolja od Ludvizburga, usledilo je spektakularno finale. Utakmici je prisustvovao i suveren kneževine Monako, princ Albert. U meču za titulu viđena je kvalitetna i izuzetno neizvesna utakmica u kojoj je domaćin uspeo da triumfuje 100:94 i tako osvoji drugi trofej ove sezone, a treći evropski u istoriji AEK-a. Ponovo Dragan Šakota! Ponovo Dragan Šakota! Ponovo Dragan Šakota, titula prvaka Grčke, osvajač Kupa Grčke, osvajač i FIBA Liga šampiona. Veliko slavlje igrača AEK-a, jedna izuzetno dobra utakmica koju su odigrali AEK i Monako. Za MVP igrača finalnog turnira proglašen je Mike Green, a čast da podigne trofej namenjen pobedniku Lige šampiona pripala je kapitenu AEK-a Dušanu Šakoti. Možemo srpsko malo? Naravno. Dušan Šakota, kapitan AEK-a, evropski trofej, pobjeda u finalu FIBA Lige šampiona protiv Monaka, bez drame izgleda nije moglo. Nije moglo, ne bi bilo fair za sve vas da ne završimo bez drame, zato što cijelo sezonom tako igramo. Tako nije bilo realno da dobijemo rutinski. Daleko od toga, igrali smo protiv jedne ekipe koja je bila apsolutno najbolja ove sezone u Champions Ligu, u Ligi šampiona. Stvarno smo znali da su oni najbolja ekipa i morali smo da, kako i Ameri kaže isto, da budeš najbolji mora pobediš najbolje. I ja sam zato i priželjkivao da budem onako u finalu, jer samo tako smatram da je to put do pobede, da pobediš najbolji ekipu. Krenuli ste jako dobro nošeni atmosferom sa tribina, stekli ste rano rezultatsku prednost i uspeli ste da je sačuvate kroz celu utakmicu protivnik, praktično nijednog trenutka nije poravnao rezultat. To je, mislim, drugi put ove sezone to radimo, a prvi je bilo protiv Olimpijakosa u finalu kupa, tako da ne verujem da je slučajno. Ovi momci stvarno imaju nevjerovatan karakter. Puno puta smo bili jednom nogom van grupe, van maltene se borimo za neko mjesto na play-offu u Grčkoj ligi. Stvarno smo više nego 5-6-7 puta bili u mnogo lošoj situaciji. Svaki put kad je bilo najteže, svi smo mi odigrali naše najbolje partije i mislim da to nije slučajno i danas smo to opet pokazali. Atina je žuto-crna definitivno u 2018. godini. U jednom trenutku košarkaška sekcija AEK-a se maltene ugasila, ove godine ste osvojili dva trofeja. Mislim da je baš tako kao što ste rekli. 68. je AEK osvojio prvu grčku evropsku titulu Kup Kupa u Kalimarmaro stadiju. To je onaj otvoren stadion da se igrali prve moderne olimpijske igre 1896. i bilo 90.000 ljudi. To je bila Guinnessova knjiga rekorda i dan danas za košarkašku utakmicu i danas je 50 godina od te utakmice i od samog starta kao da nas neka zvezda pratila i mislim da se to je pokazalo na kraju. Nevjerovatno. Jedna zaista dobra utakmica u finalu, utakmica koja je otvorena sa visokim procentima šuta, sa jednim izuzetnim intenzitetom i sa jedne i sa druge strane, meč koji je stvarno bio dostojan velikog finala. Ja se slažem da je bila kvalitetna utakmica. Mislim, očekivao sam da budemo opušteniji, obzirom da je ona prva utakmica bila dosta. Možeš ti da uneseš koliko hoćeš i energije i tako dalje, ali ako mozak ne funkcioniše tako brzo zbog pritiska, zbog tenzija, onda to na kraju ne izgleda lepo. Ali ovog puta smo bili mnogo opušteni i relativno brzo smo iščitali ekipu, koristili neka iskustva iz prethodnih utakmica koje oni imaju, tako da smo odigrali po meni jako kvalitetno, osim tih nekih neobjašnjivih situacija gdje smo gubili lopte, ali moram da priznam da je odbrana toliko agresivna njihova bila da se to moralo u nekom trenutku desiti. I sada, u momentu kada ste preuzimali klub u AEK-a ove sezone, da li ste mogli da pretpostavite da ćete u ovom trenutku imati dva trofeja na kontu i dva pehara u vitrinama o klubu?
Pa normalno da ne može čovjek da bude toliki optimista, obzirom da finale smo igrali protiv Olimpijakosa u kupu, a u Evropi smo bili u situaciji da nijednu utakmicu ne smemo da izgubimo da bi prošli. A mi smo dobili nekoliko utakmica u zadnjem šutem i pogotovo onu tešku u Nimburgu koju smo izgubili ovdje 10 razlike, dobili tamo 11 sa šutem za 3 poena. Sve je to trebalo preživjeti. Tako da mi neko u finale dođe malo relaksirajući. Uživanje u odnosu na ono što je bilo pre toga. Jer postoje ljudi, kao i predsjednik kluba koji možda je rekao to malo i u šali ili ne, ali molio me da se vratim, kaže, uzet ćeš dva trofeja. Jel video je neki san, kaže. Tako da morao sam da mu verujem. Ovako je spuštena zavesa na drugu sezonu FIBA Lige šampiona. U ovom trenutku verovatno niko ne može da pretpostavi u kom pravcu će dalje ići evropska košarka i kako će se razvijati sukob na relaciji FIBA-Euroliga. Evropska kancelarija Svetske kuće košarke rešena je da dalje unapređuje ovo takmičenje u koje će pokušati da uključi i aktualnog šampiona Grčke Panathinaikos, čiji se predsjednik Dimitris Yannakopoulos sastao sa čelnicima FIBA tokom ovog Final Fora. Da li će do te saradnje i doći, pokazat će vreme. A do tada, u ovo sezonskom uspehu, uživaće ekipa AEK-a.